U iščekivanju zvanične ruske potvrde da će krak gasovoda Turski tok stići u Republiku Srpsku, u GasResu tvrde kako su nakon kraha projekta Južni tok očekivali ovako nešto. To ilustruju podatkom da su cijevi kupljene za Južni tok vrijedne 3 milijarde evra, lagerovane i da su kao takve morale biti upotrijebljene. Nama je stavljeno do znanja da radeći predinvesticijnu dokumentaciju možemo očekivati u dogledno vrijeme, sa zadrškom naravno, da će doći do realizacije ranije projektovanog priključenja Republike Srpske na Južni tok. Ovo su potrebe i evropske privrede, a tu ćemo mi kao mali naći svoje mjesto. Republika Srpska bi se priključila na Srbiju i već bi 2018. godine počela da gradi svoju trasu kojom bi gas stizao direktno. Sada već imamo neke konkretne obrise da je Rusija spremna da u tom pravcu ide na snabdijevanje ovog regiona gasom. Najvažnije je pitanje to da Republika Srpska u svakoj varijanti ostaje gasni subjekt, što je jako bitno, da će Republika Srpska putem svoga preduzeća biti nosilac razvoja gasnog sistema u Republici Srpskoj. Ovaj gasovod trebalo bi da omogući jeftin energent, a kao primjer navodi se kompanija Birač, koja više ne bi morala da plaća duplo veću cijenu preko posrednika BH Gasa. Ove još dosta oprezne najave opozicija u Republici Srpskoj dočekala je različito. Svaki projekat koji će obezbediti bolji život građanima Republike Srpske, Srpska demokratska stranka može podržati. Samo se stvarala fama i priča da se nešto dešava, u suštini se ništa ne dešava. I taj južni tok, a pogotovo taj takozvani turski tok, apsolutno nam ne trebaju. Turski tok, kapaciteta 63 milijarde kubnih metara gasa godišnje, biće proveden iz Rusije do Turske po dnu Crnog mora, uglavnom po staroj ruti koja je bila predviđena i za Južni tok.